هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان. هو القرآن ضياء يملأ الآفاق. Prva stvar, ja to u zadnje vrijeme mnogo forsiram i smatram to i pametnim, a ne znam da li ćete se sa mnom složiti, onu tezu i činjenicu zašto smo stvoreni. I vi ovdje živite u Evropi, u Švedskoj, koja vam, htjeli vi to priznati ili ne, i meni dole u Bosni, cijeli svijet je u tom nekom turbo životu, jednostavno ne da insanu vremena da razmišlja što je on tu. Svi bi htjeli od tebe da im posvijetiš vrijeme, tako da čovjek nema vremena da sjedni i da skonta gdje sam, šta sam, zbog čega sam. Allah Žešanu nekoga uputi, napravi put, ali imate ljudi, jednostavno, on nema vremena, toliko ga život brzo vodi i situaciju, da on nema vremena da razmisli o svome životu. Braću moja draga, mi neprestano, kad nam dođu ti teški momenti, kad nam dođu iskušenja, kad nam dođu i lijepe situacije, uvijek treba da znamo, vraćamo se na platformu. Mi smo ovdje na Dunjaluku, Allah nas je stvorio, imamo slobodnu volju, elhamdulillah. Ko što je neko došao danas ovdje da sluša predavanje, da se družimo, da se upoznajemo, neko isto vrijeme je u nekoj diskoteki, neko na nekom izletištu, znači slobodna volja. Shodno tome od Allahove pravde, ako nam je dao slobodnu volju, morat ćemo polagati račune na sudnjem danu. Jer da je Allah Želešanu htio, mogu nas je stvoriti, da nemamo volju i onda ne bi bilo potrebe da polažemo račun. Jer smo svi bili kao roboti. Ali mi nismo roboti. Pa braću moja draga, nas je Allah Želešanu stvorio s ciljem, a taj cilj je obožavanje Allaha Želešanu. Dao nam je slobodnu volju, shodno toj slobodnoj volji ćemo polagati račune. Mi, braću moja draga, možemo na svakom koraku vidjeti prolaznost dunjaluka. A najviše se to manifestuje kad odemo posjetiti mezarluke. Pa vidjeli ste dole u našoj onoj lijepoj Bosni, nišani, pogotovo gore kod ovih krajišnika, kod njih nišan 3 metra. Stari nišan 500 godina. Znači tu su ljudi bili prije 500 godina. Gdje su? Otišli. Imate sada one malo modernije nišane, ali nas ne interesuju nišani. Nas interesuju oni koji su u zemlji. I tako će nekad neko nakon možda 100 godina ovdje doći opet pričat o nekim Bosancima, Bošnjacima, kako su oni sad po zemlju. Pa braćo moja draga, najbolji pokazatelj da sve ovo ode, وَيَبْقَا وَجْهُ رَبِّكَ ذُلْ جَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, a ostaje samo lice tvoga gospodara. Pa pametan insan, razuman insan, upućen insan, što bi Arapi rekli muwathaq, imate neke riječi na arapskom, ne mogu se prevesti. Muwathaq je neko koga Allah okrene upravno u pravcu. Insan kojeg Allah okrene upravno u pravcu je taj insan koji shvati oki. Ja sam na dunjaluku. Ali gdje da uzmem pouku iz oni čiji su sad nišani dole, oni steci, oni nišani, oni su otišli. Ali, braću moja draga, njihove životne arhive su smotane i ostavljene su, čekaju sudnji dan. Pa pametan insan je onaj insan koji ne dozvoli da ga ove ljepote i dunjalučki ukrasi zavedu od robovanja Allahu. A to ne isključuje, vjerujte, samo nama je problem što ne želimo da shvatimo. Ne isključuje činjenica da Allah robuješ da uživaš na dunjaluku. Ali samo imaju određene odrednice. Je li nama, braćo moja draga, ovih dana ovdje lijepo? I te kako lijepo. Uživaj. Ali eto, alhamdulillah, mi se znamo provesti, uživati, natjecati bez muzike, bez alkohola, bez kamate i bez ikakvih zezancija. Znači, uživaj na dunjaluku, more, jezero, kupaj se, natječi se, šetaj, ali samo u granicama Islama. Pa znači, braću moja draga, pametan insan je onaj insan koji ne dozvoli da ga dunjalučki ukrasi, potegnu i zaboravi na svoga gospodara. On će imati jedan problem
Na dunjalku jedan na ahiretu. Na dunjalku će imati problem što će biti nesretan. Vjerujte. Ja sam navodio primjere iz dunjalučkih, ajde da kažem, situacija, a da ne govorimo o ahiretu. Uzmite oni velike zvijezde, pod navodnim znacima zvijezde. Šta neku tu veliku zvijezdu koja ima milijune, ima milijarde, ima toliko svojih fanova, šta njega pozove na kraj da primi islam? Džaba slava, džaba sve, kad je njemu ovdje prazno. Zašto? Nije shvatio zašto živi.